Cijenjeni gledalci, dobroveče, počinje dnevnik vaše radiotelevizije Novi Pazar. Na samom početku dnevnika kratak pregled najvažnijih vijesti dana. Zaposleni mehanizacije javno-komunalnog preduzeća Gradska čistoća danonoćno rade na raščišćavanju snijega sa ulica iz centra Novog Pazara. Na drugoj ovomjesečnoj akciji dobrovoljnog davanja krvi prikupljeno 46 jedinica ove tečnosti, krv dao i gradonačelnik Novog Pazara Nihad Biševac. U Sarajevskoj vijećnici otvorena izložba slika i radova kojom je predstavljena savremena likovna umjetnost Srbije i njeni istaknuti predstavnici. Košarkaši Novog Pazara nakon poraza od Slobode igraju protiv Beovuka. Vrijeme sutra oblačno, temperatura oko 3 stepena. Pozorišna predstava Deportacija. Jasna Ornella Beri, Enver Petrovci, Dženana Džanić, Vahid Đanković, Hana Beštić i Darija Vanjević. Režija Gradimir Goer. Subota, 2. februar od 20 časova. Kulturni centar Novi Pazar. Ja se dolazim na posao, nema termine, nema hladu, ništa. Evala sam U renoviranom salonu, na starom mestu, sa novim proizvodnim asortimanom, nameštaj Tahirović. Učinit će vaš dom posebnim. Nameštaj za više generacija. Nameštaj Tahirović. Ovako, smanjim račun za struju bar za pola. Zakačim se malo na jednu komšiju, malo na drugog, niko ništa ne osjeti. Ne razumem. Krađom električne energije kradete od svih nas. Pa šta sam uradio? Samo 3 godine se kačim! Krađa struje je krivično delo. Nelegalno priključenje na elektroenergetsku mrežu je opasno po život. Zato razmisli još jednom. Krađa struje može skupo da te košta. Zaposleni i mehanizacija javno-komunalnog preduzeća Gradska čistoća nekoliko ekipa nastavilo je sa radom na raščišćavanju snijega sa ulica iz centra Novog Pazara sinoć i u trećoj smjeni. Snijeg koji je prethodnih dana padao u Srbiji napravio je mnoge probleme u većim gradovima, pa su se nadležne službe u tim mestima uslijed zatrpanih ulica našle u velikim problemima. Snijeg je prije nekoliko dana u Novom Pazaru padao bez prestanka duže od 20 sati. Takva situacija dovela je do brojnih problema jer nije imalo svrhe raditi na raščišćavanju ulica dok jak snijeg i dalje pada. Sa takvim su se problemima suočavali i brojni veliki i organizovaniji gradovi koji su danima bili potpuno paralizovani. Beograd, Kragujevac, Čačak, Užice, Novi Sad, Subotica i Kraljevo samo su neki od centara koji su se suočili sa velikim problemima uslijed obilnih snježnih padavina. Problema je bilo u saobraćaju i gradskom prijevozu. Kada je snijeg prestao da pada, nadležne službe u Novom Pazaru brzo su reagovale i počele sa raščišćavanjem snijega na najvažnijim lokacijama u gradu. Više ekipa angažovano je bilo i sinoć, tokom treće smjene su radili u Prvomajskoj i ulicama u centru grada i oko autobuske stanice. Kako je za radioteleviziju Novi Pazar rekao direktor javno-komunalnog preduzeća Gradska čistoća Emin Omerović, i danas se sa poslovima nastavilo na više lokacija uz pomoć mehanizacije javnog preduzeća za uređenje gradskog građevinskog zemljišta i mehanizacijom privatnih firmi. On je još jednom pozvao sve građane Novog Pazara na razumijevanje i saradnju da snijeg iz svojih dvorišta skladište na gomilu, nikako da ga ne vraćaju ponovo na očišćen kolovoz kako bi radnicima ovaj težak posao bio bar malo olakšan. Omerović napominje da se uslijed obilnih snježnih padavina sa velikim problemima suočavaju i veći gradovi koji su bili potpuno paralizovani prethodnih dana. Radnici javno-komunalnog preduzeća Gradska čistoća prethodnih dana naporno su radili na raščišćavanju prilaza važnim institucijama, gradskom šetalištu i centralnim ulicama. Veliki posao obavljen je i na uklanjanju snijega na prilazu deponi Golo brdo, ali otežano i naporno se radilo i na odnošenju smeća i održavanju higijene u gradu. Krajem protekle nedjelje intenzivnije snježne padavine zahvatili su cijelu Srbiju pa i Novi Pazar. U subotu je sazvana sjednica Gradskog štaba za vanredne situacije i od tada je stepen angažovanosti na raščišćavanju snijega
podignut na maksimum. Na tim poslovima intenzivno u tri smjene rade sva javna preduzeća, ali i privatni preduzetnici. Gostujući u emisiji Odgovor, koje je na programu večeras od 21:30, direktori javnog preduzeća za uređivanje građevinskog zemljišta i gradske čistoće Mujo Šaćerović i Emin Omerović osvrnuli su se i na pisanje pojedinih portala da Novi Pazar, navodno, nespremno dočekuje snijeg, te da snijeg čiste privatnici. Oni su ocijenili da su takvi naslovi tendenciozni, zlonamjerni i netočni. Ti ljudi koji to pišu znaju istinu, ali namjerno izvrću stvari i prikazuju u nekom negativnom svetlu. Kao što sam već prije pomenuo, znači postoje sredstva koje su planirana, kroz redovni budžet su planirana sredstva za vanredne situacije. Znači kada imamo u dva dana taj obim padavina, naše javne preduzeća su mogla da rade, znači što bismo mi radili 10 dana, istu količinu goriva bi potrošili, istu količinu sati bi radnje napravili, ali zbog građana, da bi došli što prije do njih, da bi omogućili što prije da se nastavi sa normalnim funkcionisanjem grada, kako grada, tako i sela u okolini. Znači, postoje sredstva koja su planirana i obezbeđena za angažovanje trećih lica. Znači, tu nema ništa... Mislim, bili smo nespremni da nemamo planirana sredstva i da nismo u mogućnosti da angažujemo treće lice, tada bi moglo da se kaže da mi nismo ušli spremni u sezonu. Sve dok imamo mogućnosti da angažujemo nekog, da ubrzamo i da pokrenemo stvari, smatram da je to apsolutno i zakonski, i legalno, i ispravno. Kako vi ovo komentarišete? Ako može, znači, to je blesav naslov, može da me tuži taj tamo autor i ovaj... tendenciozan, zlonameran. Zašto? Jer vidite, nijedan grad u svijetu, a pogotovo ne u Srbiji, nema toliku mehanizaciju i angažovane ljude. Niko nije budala da drži recimo još 20-30 ljudi preko cele godine angažovane i da kupi toliku mehanizaciju i da to sedi. Čekajući recimo proleće, kada možda bude poplava, pa vanredna situacija, ili da čeka snijeg, pa da bude vanredna situacija. Znači, jedan radnik godišnje košta 800.000 dinara sa svim plaćenim doprinosima i eventualno nekim sitnim troškovima, ATZ oprema, alat koji on koristi. Recimo, ako bismo mi imali 20 ljudi po 800.000 i plus još mehanizacija koja treba se kupiti, to su ogromne milionske cifre, preko 20 miliona na godišnjem nivou. Druga ovomjesečna akcija dobrovoljnog davanja krvi održana je u fojeu Kulturnog centra. Ovog puta prikupljeno je 46 jedinica krvi, što je manje nego u prvoj akciji kada je krv dalo njih 52. Na današnjoj akciji krv je dao i gradonačelnik Novog Pazara Nihad Biševac, koji je istakao značaj ovakvih akcija, ali što veći odziv humanih građana Novog Pazara. Na mjesečnom nivou u opštoj bolnici u Novom Pazaru potrebno je 130 jedinica krvi, a u januaru je prikupljeno 98 jedinica. Da su Novopazarci humani nadaleko je poznato, a jedna od situacija kada to pokazuju jesu i akcije dobrovoljnog davanja krvi. U drugoj ovomesečnoj akciji 62 građanina Novog Pazara je želelo da da krv, ali je 46 bilo zdravo i spremno za ovaj humani čin. Kad sam otišao u armiju, počeo sam da dajem krv od 74. Ko punoletni nije moglo ranije, ja sam imao 18 godina i 12 i do dan danas dajem. Ja to prilike, mislim, 96, ima preko 45 godina dajem krv. Koliko sam tačno puta dala, ne znam, po potrebi, jer sam negativna B grupa i onda kad me god pozovu, odem normalno posle 4 meseca ako bude. Zbog čega ne bi dala, mislim, nekom to pomogne, a bude i nama bolje, jel da? Čer sam imao nekad dva prijatelja smrtni slučaj, malo sam se potresao, jutro sam mi bio velik pritisak i nisam mogao da. Teo sam jutro, mada neće biti ko voda, nemam nikad pritisak, dobro sam zdravlja. Ja sam više puta dolazila u vaš grad i uvek je odziv bio odličan, ljudi raspoloženi, davoci se ponovo vraćaju, dolaze, tako da je to sve lepo teče. Akciju dobrovoljnog davanja krvi podržao i gradonačelnik Novog Pazara Nihad Biševac, koji je istakao ogroman značaj ovakvih akcija. Iskoristio bih priliku da pozovem sve sugrađane da se uključe u akciju dobrovoljnog davanja krvi, jer ovim plemenitim postupkom će pomoći ljudima čiji su životi ugroženi, a Novi Pazar i građani Novog Pazara su poznati po svojoj humanosti. Pa motivacija je sigurno da će
davanje, upravo dobrovoljno davanje krvi i pomoći nekim ljudima, kao što sam rekao, čiji su živote ugroženi. Od 1. januara ove godine započela je primjena novog zakona o transfuzijskoj medicini kojim se ukide namensko davanje krvi. Akcije prikupljanja krvi u Novom Pazaru organizovaće u budući isključivo Crveni krst uz podršku lokalne samouprave i Instituta za transfuziju krvi Srbije i to svakog drugog i četvrtog utorka u mesecu. Naredna je planirana za 12. februar. Na mesečnom nivou opštoj bolnici Novi Pazar potrebno je prikupiti 130 jedinica krvi. Sutra počinju sistematski pregledi za upis nove generacije prvaka i trajaće sve do 20. marta. Prema utvrđenom rasporedu, sistematske preglede od 30. januara do 7. februara obavljaju djeca koja upisuju prvi razred u osnovnoj školi Bratstvo. Podsjećamo, u prvi razred osnovne škole, školske 2019-2020. godine, upisuju se djeca koja su rođena u periodu od 1.3.2012. do 28.2.2013. godine. Prvi razred osnovne škole ove godine u Novom Pazaru, kako se očekuje, upisuje oko 1600 dece. Sistematske preglede prvi će obaviti budući đaci škole Bratstvo. Ističući značaj sistematskih pregleda koji su vrlo kompleksni, značajni i obavezni, načelnica dečijeg dispanzera, doktorka Vesna Despotović, poziva roditelje da se pridržavaju utvrđenog rasporeda. U ovom periodu, koliko traju sistematski, od 30. januara do 20. marta, roditelji koji dovedu decu, znači imaće prednost što se tiče pregleda i ušnog, i očnog, i laboratorije, što je vrlo važno. Znači, mi u ovom periodu odvajamo laboranta koji će raditi samo laboratoriju dece za upis u prvi razred. Od laboratorije obavezno je da se uradi krvna slika i mokraća, onda ide pregled, znači, surdoaudiologa, to je tušnog, gde se proverava sluh, ide pregled tiflologa, gde se proverava vid. Ako postoji neki problem sa vidom, tiflolog će to naznačiti, pa će izabrani lekar zakazati pregled kod oftamologa. Zatim dolaze u razmeno savjetovalište, gde ih pregleda logoped, psiholog i somatoped, i onda se javljaju svom izabranom lekaru gdje se radi EKG. Ja kažem, mi smo opet u velikoj prednosti, ili oba dispanzera imaju 12-kanalni EKG. Znači, po proceduri svakom detetu koje se upisuje u prvi razred, obavezan je snimak EKG-a. I kad sve to uradi, znači sa laboratorijom, sa nalazima svih ovih stručnih saradnika i lekara koje sam nabrala, dolazi kod svog izabranog lekara, gde se vrši kompletan pregled po sistemima i tada se daje potvrda da li je dete sposobno ili ne za školu. Nakon škole Bratstvo, od 7. do 11. februara, sistematske preglede obavljaju budući đaci osnovne škole Rifat Burđović-Tršo. Prema utvrđenom rasporedu, za svih 15 osnovnih škola, pregledi će se obavljati sve do 20. marta. U Sarajevskoj vijećnici otvorena je izložba slika i radova kojom je predstavljena savremena likovna umjetnost Srbije i njeni istaknuti predstavnici. Među 6 odabranih umjetnika bio je i univerzitetski profesor i akademski slikar Ervin Ćatović iz Novog Pazara. Svaki autor predstavio se sa po 3 rada. Savremenu likovnu umjetnost Srbije predstavilo je 6 akademskih profesora i umjetnika sa fakulteta u Beogradu, Kragujevcu i Novom Pazaru. U posebnom umjetničkom prostoru, sa dugom tradicijom kakva je vijećnica, svoje radove izložili su Milica Antonijević, Miroslav Lazović, Miodrag Mlađević, Vukašin Milović, Goran Špajak i Ervin Ćatović. Organizator izložbe ljudi grad Sarajevo dali su samoj manifestaciji veliki značaj, jer se po prvi put radi da se u takvom reprezentativnom prostoru izložila savremena umetnost Srbije, to je predstavnici savremene umetnosti Srbije, i da u te predstavnike uđe jedan predstavnik iz Sandžaka, iz Novog Pazara, ja kao profesor sa mojim slikama. Svaki autor je imao po 3 svoja velika rada, to su uglavnom radovi velikog galerijskog formata, od 2 metra pa gore,
i jedan je Goran Špajak izlagao svoju skulpturu, takođe većih dimenzija. Znači, nešto što je po mišljenju teoretičara, po mišljenju likovne kritike i u Srbiji predstavljalo neku jedan mali recentni prikaz savremene likovne scene Srbije i nas šestoro je ušlo u taj uži odabir ljudi koji će reprezentovati savremenu likovnu umetnost Srbije u Sarajevu. Grad Sarajevo i organizatori predstavnici kantona Sarajevo i Bosne i Hercegovine dali su poseban značaj ovoj izložbi koja predstavlja dobar most kulturne saradnje i korak ka interakciji umjetnosti dvije zemlje. Izložbu su na otvaranju posjetili brojni predstavnici javnog i kulturnog života. U Novopazarskoj koncertnoj dvorani održan je zajednički koncert članova Akademskog kulturno umjetničkog društva Ivo Lola Ribar iz Beograda i kulturno umjetničkog društva Mladi Novi Pazar. Brojna publika ovacijama i aplauzom nagradila je članove za nezaboravno veče. Bogat i raznovrstan program, igra, pjesma i sam ambijent po svemu sudeći ostaće u sjećanju prisutnima u koncertnoj dvorani, a rezultat cjelovečernjeg programa jeste saradnja dva umjetnička društva koja je počela 2018. godine kada su članovi Kuda Mladih iz Novog Pazara bili gosti kulturno-umjetničkom društvu Ivo Lola Ribar u beogradskom Sava centru. Kud Lola, pobjednik je međunarodnog takmičenja amaterskih kulturno-umjetničkih društava u turskom gradu Bursi i jedno od poznatijih društava u Srbiji. A pred Novopazarcima nastupile su dvije sekcije ovog društva, ansambl narodnih igara i narodni orkestar. Domaćini su se potrudili da na što bolji način ugoste i obezbjede potrebne uslove za goste iz Beograda. Vera takva da je to najveće gostoprimstvo koje sam ja i kao pojedinac osjetio svaki put kad sam došao u grad, tako da nema sumnje da će i ljudi koji dođu na koncert prema vama zračiti tu energiju koju inače i svaki čovjek u gradu zrači prema bilo kom gostu koji dođe. Mi smo stvarno željno iščekivali da budemo vaši gosti i hvala vam na ukazanom gostoprimstvu, stvarno ste divni. Kratko vreme smo ovdje, ali se osjeća taj jednostavno prijatan doček i veliko gostoprimstvo koje su pružili naša nasadu. Ispred kulturno-umjetničkog društva Mladih Emina Brunčević kaže da je članovima zajednička jaka želja i ljubav prema folkloru, te ljubav prema profesionalizmu, što su, kako je rekla, pokazali na sceni. Počeli smo godinu sa Lolom, vidit ćemo kako će godina teći. Računamo da se mnoge stvari u našem gradu menjaju na bolje od dolaska filharmonije, od koncerta Adema Mehmedovića pa nadalje. Mi, naravno, se trenutno ovim bavimo iz te naše sfere folklora, ali obećavamo da će godina počev od ovog večerašnjeg događaja biti burna. Kako je više puta najavljeno, koncert je samo početak saradnje i zajedničkih nastupa koji će biti realizovani i u budućnosti. Iako su nedavno protekle dvije decenije od kada Hong Kong nije pod upravom Britanske imperije, kada odete u taj grad odmah ćete osjetiti veliku razliku u odnosu na sva ostala mjesta koja možete vidjeti u Kini. Ta metropola je i dalje jedan od najvećih međunarodnih financijskih i trgovinskih centara. Prema istraživanjima od prije par mjeseci i grad najbogatijih ljudi na svijetu. U nastavku dnevnika evo priče novinara Zorana Maksimovića koji je boravio u Hong Kongu. Sa premalo ravnice i najvećim brojem solitera na svetu, Hong Kong je krcat zgradama visokim i po stotinu spratova koje se uzdižu sa planinskih padina. Hong Kong je lebdeći grad, lebdi između svetova, lebdi na naslagama sopstvene prošlosti drevnog ribarskog sela, utočišta gusara i bivše britanske kolonije. Hong Kong je dugo bio pod upravom Britanske imperije, kasnije Japana, pa onda opet Britanske imperije. A od 1997. godine ponovo njime upravlja Kina. Međutim, ovo je i dalje specijalna oblast u zemlji. Danas je ovo poseban administrativni region u sastavu Kine koji je opet prinuđen da se mijenja pod snažnim pritiskom novih okolnosti. Ovdje se vozi drugačije nego u ostalim gradovima Kine. U ovom gradu se koristi druga valuta. Ovdje je i mentalitet drugačiji. Hong Kong je metropola, ogroman grad. Najviše je azijskog stanovništva, međutim, on se razlikuje po tome što ovdje živi dosta Evropljana. U Hong Kong se svakodnevno doseljava veliki broj ljudi iz svih dijelova Kine. Također dolaze i mladi zbog školovanja. Ovdje se zaista može uživati ako se ima slobodnog vremena. Hong Kong je shopping meka. Mnoge djevojke dolaze u Hong Kong, posebno kada su Božić i prolećni festivali, zato što su tada jeftiniji proizvodi brojnih internacionalnih brendova.
Krajem 2018. godine Hong Kong je zvanično postao grad sa najviše bogataša na svetu, prestigavši New York. U Hong Kongu žive više ljudi koji na računu imaju više od 23 miliona funti nego u bilo kom gradu na zemljenoj kugli. Hong Kong ima jednu od najjačih privreda na svijetu. Jedna od ovih visokih zgrada iza mene jeste Nacionalna banka Hong Kong. Hong Kong je i dalje kineski prozor prema svijetu. Najpopularniji je grad u zemlji za međunarodne poslove, najistaknutiji financijski centar Azije i još uvijek se smatra najboljim mjestom za umrežavanje, trgovinu i pristup velikom tržištu u čitavoj zemlji. Hong Kong is the same. Hong Kong ima dugu istoriju kao internacionalni grad. Po mom mišljenju, Hong Kong je prijatniji i lepši za život od recimo Šangaja, pre svega jer ima mnogo lepši vazduh, čistiji i prijatniji. Pored internacionalnog dijela grada, ovdje postoji i onaj tradicionalni i tamo je odlična hrana. Hong Kong je grad u kome se brzo živi, ali život, kaže naša sagovornica, ovdje je ipak relaksiran. Ona bi, kaže, željela da vidi ono što je sušta suprotnost ove metropoli. Of course I would like to go to Serbia. Naravno da bismo mi iz ovih krajeva voljeli da vidimo Srbiju. Imam prijatelja koga sam ovdje upoznala i mnogo čula lepog o vašoj zemlji. Sušta ste suprotnost svemu ovom. Čitala sam i puno na internetu i znam da ste zemlja zgodnih muškaraca, prelepih žena, sa divnim mestima za putovanja, dobrom hranom i fenomenalnim folklorom. A pored brojnih atrakcija, ono što se ovdje ne sme propustiti jeste vožnja starim vozom na predivni vidikovac Victoria Peak. Ovaj pohod, ali i sam prizor, nikoga ne ostavljaju ravnodušnjim. Victoria Peak je prava atrakcija kada je Hong Kong u pitanju. Najlepši pogled na ovaj grad širi se upravo sa ove, kako je ovdje zovu, nebeske terase. Dnevniku i najvažnije vijesti svijeta sporta. Večera sa nama Miljan Minić. Miljane, dobroveče. Da čujemo najvažnije vijesti. Dobroveče, Aco. Krećemo košarkom. Novi Pazar će dobiti rivala za dva dana. Rivala u četvrtfinalu Kupa Radivoja Koraća. To takmičenje na programu od 14. do 17. februara u Nišu. Ipak pre toga, Čet Olivera Popovića u Beogradu očekuje zaostali prvenstveni duel protiv Beovuka 72. Ponajbolji košarkaš Novog Pazara Nemanja Krstić očekuje tešku utakmicu, ali veruje da će njegova ekipa na predstojećem gostovanju Beovuku 72 ispoljiti pozitivnu reakciju posle poraza od Slobode na domaćem terenu prvog ovo sezonskog u dvorani Pendik. U drugom dijelu sezone promenili su tim, došli im je par igrača, osvezili su malo roster i igraju mnogo ozbiljnije nego u prvom dijelu i ona utakmica koju smo kod kuće, možda se kaže slobodno, lagano pobedili. Mislim da neće biti takva utakmica, pre svega zato što su došli neki stari, iskusni igrači, malo su zbili redove i vidim da daju sve od sebe da probaju da opstanu u ligi. Tako da će sigurno biti jedno ozbiljno gostovanje, a mi moramo da pokažemo reakciju posle poraza. Ne mislim da je toliko bila loša igra koliko jednostavno možda na kraju nismo imali ni sreće, ali svakako moramo da se dignemo i da pokažemo reakciju i da nastavimo pobjednički niz. Utisak je da bi zaustavljanje beka Beovuka 72 Stefana Živanovića olakšalo Pazarcima put do pobjede u zaostalom duelu 15. kola Košarkaške lige Srbije. Slažem se, on je definitivno glavni motor ekipe i mislim da na njemu trebamo posebno malo da povedemo računa u odbrani, pre svega jednom agresivnom odbranom, možda čak i nekim udvajanjem, ali to ćemo vidjeti, to će trener odlučiti, ali svakako moramo da poboljšamo agresivnost odbrani, što na posljednji utakmici u pojedinim momentu uopšte nije bilo kako treba, ali nadam se da ćemo to da popravimo, nismo uspeli na domaćem terenu da dozvolimo da primimo skoro 100 poena. Novi Pazar ima drugi učinak u ligi sa 13 pobjeda i 4 poraza, dok je Beovuk 72 posljednje 14. sa 3 dobijene i 14 izgubljenih utakmica. Slede odlučujući mečevi za plasman, a mogu li Pazarci trenutno s trijumfom više od Dinamika i OKK Beograda do kraja ligaškog takmičenja da zadrže drugu poziciju na tabeli? Svakako da je to naš cilj. Sada kreće najzanimljiviji deo sezone, kako i za nas, tako i za druge ekipe. Biće dosta jakih gostovanja, ali isto ćemo imati i protiv Dinamika i Borci igramo na domaćem terenu, tako da
u principu najzanimljiviji deo sezone sada kreće i stvarno bih pozvao publiku koja je bila inače fenomenalna u posljednjem meču da nastavi da nas prati i da nas podržava. Mi ćemo dati sve od sebe da im to vratimo. Beovuk 72 i Novi Pazar igraju sutra od 16.30 u sportskom centru Šumice. Učenice Ćamila Sjarića i Stefana Nemanje igraće u finalu Gradske lige za odbojkašice, u pitanju su osnovke. U poslednjem momentu došlo je do promene u sistemu takmičenja, pa su osnovke ipak igrale polufinalne mečeve u sali osnovne škole Ćamil Sjarić. Došlo je do malog pomeranja. Danas igraju polufinala koja su bila planirana za u halu Pendik, međutim, do ove godine smo... Treći je bio onaj čiji je protivnik bio prvi, međutim ove godine smo odlučili da se igra i za treće mesto, tako da će te utakmice za plasman da se odrade u hali Pendik i tako ćemo i završiti ovaj poslednji krug u odbojci i za mušku i za žensku konkurenciju što se tiče osnovnih škola, a istog dana će biti i finale srednjih škola. U sali postoje svi uslovi za kvalitetnu odbojku, a što se polufinala tiče, domaća ekipa Ćamila Sjarića slavila je protiv Halife Bin Zaid Dal Nahjana sa 2-0 u setovima, a istim rezultatom Stefan Nemanja savladao je tim Rifata Burđovića Trša. Nova je hala, nove su prostore, tako da imaju sve uslove za igru i sad do profesora je da svu tu lepotu iskoriste i da cure i momci što više rade u ovakvim prostorijama i da se kvalitet diže, a već se pomera na bolje i čisto sumnjam da neće do godine biti verovatno i bolji kvalitet nego ove godine, jer pored ovakvih uslova šteta bi bilo i da ekipe nisu bolje. Završnica odbojkaških takmičenja u organizaciji Gradskog sportskog saveza i Saveza za školski sport na programu je krajem februara. I za kraj zimski sportovi štafete mladih biatlonaca Srbije u sastavu Denis Đeković, Omar Hođić i Eman Muhović zauzela je danas poslednje 26. mesto na svetskom prvenstvu za mlade juniore u Osrblju. Posle 3 puta 7,5 km u tom slovačkom zimskom centru, zlato je osvojila selekcija Nemačke, srebro je pripalo Sloveniji, a bronza Italiji. A najmlađi biatlonci iz Sjenice, Abdulkerim Hođić, Muhamed Gičević i Hatab Murselović, otputovali su u Moskvu gde će nastupiti na otvorenom prvenstvu Rusije. Tokom narednih 7 dana učenici trenera Mirsada Hođića takmičit će se u konkurenciji biatlonaca rođenih 2006. i 2007. godine. U Novom Pazaru će sutra biti hladno i oblačno vrijeme. Da čujemo detalje u prognozi. Maglovito i hladno vrijeme neće potrajati. Meteorolozi za sutra predviđaju jutarnje temperature od -3 do 0, a najviše dnevne do 3 stepena Celzijusa. Prema prognozi Hidrometeorološkog zavoda Srbije, sutra će u Novom Pazaru biti umjereno oblačno vrijeme. Puhaće blag vjetar, jutarnja temperatura oko -2, najviša dnevna oko 3 stepena iznad nule. Ovim informacijama dnevnik privodimo kraju. Još jednom vas podsjećamo kratko na najvažnije vijesti dana. Zaposleni mehanizacije javno-komunalnog preduzeća Gradska čistoća danonoćno rade na raščišćavanju snijega sa ulica iz centra Novog Pazara. Na drugoj ovomjesečnoj akciji dobrovoljnog davanja krvi prikupljeno 46 jedinica ove tečnosti, krv dao i gradonačelnik Novog Pazara Nihad Biševac. U Sarajevskoj vijećnici otvorena izložba slika i radova kojom je predstavljena savremena likovna umjetnost Srbije i njeni istaknuti predstavnici. Košarkaši Novog Pazara nakon poraza od Slobode igraju protiv Beovuka. Vrijeme sutra oblačno, temperatura oko 3 stepena. Cijenjeni gledalci, dnevnik je završen. Hvala za vašu pažnju i povjerenje. Nastavite da pratite program vaše radiotelevizije Novi Pazar. Najnovije vijesti očekuju vas na našem web portalu te zvaničnim nalozima vaše radiotelevizije Novi Pazar na društvenim mrežama Facebook, Twitter i Instagram. Prijetno večer.